staza je jako zahtjevna i ovo je prava staza na jednom svjetskom nivou. Imamo prepreke koje su prirodne i prepreke koje su ručno napravljene, tako da je zaista jedna staza koja ima nevjerovatne varijacije i zaista morate biti kompletan vozač da bi na ovakvoj stazi napravili rezultat. Nivo trke je doveo nas do organizacije ovoga visokog nivoa i posredstvo 16 zemalja sa različitih kontinenata, pa kao što ste mogli primijetiti, imamo goste iz Novog Zelanda koji se došli po prvi put u Evropu takmičiti. Didn't feel well, but my legs was perfect, so I feel strong in uphills, and I love technical parts in downhill, so for me it was good race. Sia in salita che in discesa, ma sì, ce la siamo cavata. Adesso vediamo, siamo qui, eravamo qui per prendere più punti UCI possibili, e adesso ci concentriamo sulla Coppa del Mondo a casa nostra. I like it. It's very nice technical course, well prepared. Thank you to Bihać, the team who prepared this event. Good.